ću pokušati pričati hrvatski koliko ga poznajem za 3 godine. Dragi dame, gospodo, prijatelji, partneri, svi ste ovdje. Ne mogu odmah reći dobro ste došli, jer u principu ja sam stranac, to sam ja došao kod vas. A hvala vama jer puno od vas je sudjelovalo u ovom velikom projektu koji smo otvorili. Tako da prvo, zahvaljujem se, a drugo, ipak ću si dozvoliti. Dobro ste došli.